Dobar dan, dragi gledalci. U današnjoj emisiji pokazat ćemo vam susret jednog od najznačajnijih velemajstora prošlog veka, Salomona Flora, koji je upravljao u ovom susretu belim figurama, dok je njegov protivnik bio švajcarski šahovski majstor Paul Jochner. Uživajte. Salomon Flora otvara partiju potezom C4, čime nakon C5 ulazimo u englesku partiju. Ovo otvaranje odlikuje izuzetno strateška borba, međutim, iako je pozicija izuzetno strateški orijentisana, svaki potez je izuzetno bitan, jer u ovoj partiji Jochner je izgubio samo jedan tempo i time izgubio partiju. Salomon Flor bira potez skakač C3, čime on u suštini želi da kontroliše polja, centralna polja D5 i polje E4. Isto to radi i Paul Jochner. I ovo otvaranje često karakteriše simetrična pozicija belog i crnog. Flor bira potez skakač F3, ali Jochner odustaje od simetrije potezom G6, jer i u suštini crnopoljni lovac crnog pripada na dugoj dijagonali u ovoj poziciji. Salomon Flor bira udar u centru potezom D4, čime će sa tempom dovesti svog skakača na centralnu poziciju potezom skakač uzima na D4. Usledilo je lovac G7, napad na tog istog skakača i Salomon Flor bira izuzetno važan potez, a to je potez skakač C2, koji omogućava crnom da vuče potez D5 i održava crnu poziciju izuzetno pasivnom na duže vreme. Takođe treba primetiti da je damin top u ovoj poziciji zaštićen ovim skakačem na polju C2, pričamo o topu na polju A1. Loša strana ovog poteza je što crni može osakatiti položaj belih pešaka ako bi lovcem tukao na polju C3, što je tim potezom, naravno, on bi protivnik ustupio prednost lovačkog para, međutim, izabrati potez lovac C3 je jako teško, međutim, nakon poteza D6, bez obzira na ono prethodno spomenuto, najjači potez je u poziciji lovac C3, crni nije to izabrao, nakon poteza D6, već pozicija crnog je znatno lošija. Usledio je potez dama D2, koji sprečava udvajanje svojih pešaka beli ovim potezom i priprema fianketiranje crnog lovca. Usledilo je skakač F6 i jak potez, a to je potez E4, čime se obezbeđuje potpuna kontrola nad poljem D5. Druga neka ideja je bila, recimo, i potez nakon skakač F6, bilo je moguće igrati potez B3 sa idejom igranja potez lovac B2. Logičan potez je i ozbiljna greška potez skakač E4, na što bi usledilo skakač uzima na E4, lovac A1 i sada vidimo svrhu poteza skakač C2, a to je skakač uzima na A1 i beli ima dve figure za topa, što je izuzetno dobro za njega. Međutim, nakon skakač F6, Flor bira potez E4, Jochner igra potez A6, pripremajući udar na daminom krilu potezima B5. Lovac C2, beli nastavlja sa prirodnim razvojem i nakon top B8, crni isto nastavlja sa svojim idejom, a to je igranje poteza B5. Usledila je rokada, potez top E1, potez lovac D7 i top B1. Videli smo da su potezi belog izuzetno prirodni. Tim potezima beli gradi solidnu poziciju i čeka grešku koja se uskoro mora dogoditi.
sledio je potez dama c8, b3 i greška potez b5. Ovo je pokušaj crnog da oslobodi na neki način svoju igru. Gadno će se završiti jer crni je video pet poteza unapred, a beli je video malo više. Normalnije je recimo bilo igrati potez lova c6 i nakon lovac b2 igrati potez dama d7. Nakon dama f4 igrati recimo potez skakač g4 sa jasnom idejom, a to je osvajanje tačke e5 i tek u budućnosti pripremati udare poput b5 i d5. Međutim, crni je mislio da je sve pripremljeno i on igra potez b5. Usledilo je c uzima na b5, a uzima na b5 i lovac b5. I ovo u suštini nije, crni je mislio da ovo nije žrtva pešaka, jer je mislio da on u ovoj poziciji može odigrati lepu kombinaciju, a to je potez skakač e4. Međutim, nakon top e4 i lova c3, među potez, dama c3, top b5, ovo je, ja mislim, ono što je Jochner video i kraj kombinacije za crnog, ali sada je beli u redu, na redu da igra jake poteze, a prvi u nizu je top c4. Sada vidimo da beli stavlja u masku crnog. Na pamet mi je pao i recimo potez nakon top b5, lovac h6. Ali nakon dublje analize on ne bi ništa doneo, jer usledilo bi skakač e5 sa napadom na belu damu i nakon top c4 usledio bi jak protivudar crnog potezom dama uzima na c4. Nije moguće uzeti crnu damu upravo zato što nakon dama c4 usledio bi potez skakač c4 i vidimo da je beli top u masci, jer nakon b uzima na c4 usledilo bi top b1, skakač e1 i top e1 mat. Stoga beli igra prvo potez top c4 i pripremajući potez lovac h6. I crni u ovom trenutku pravi odlučujuću grešku, on igra potez top d8 i da je u suštini video ideju belog, on bi odigrao potez top e8, jer i dalje bi njegova pozicija bila slabija, ali bi u tom slučaju njegova pozicija bila još održiva. Svaki pokušaj belog da dobije nakon recimo top e8 doživljava svojevrsni krah, jer nakon skakač d4 recimo, vršići pritisak na tačku c6, crni može uzeti na d4 i nakon top c8 igra potez skakač e2 sa dvostrukim napadom i nakon kralj f1 može odigrati potez skakač c3, ali u ovom trenutku beli nema mogućnost igranja top e8 poteza, jer je top branjen od strane lovca. Da je top kojim slučajem na polju d8, kao što je to bilo u partiji, beli bi imao mogućnost da uzme topa sa šahom i nakon toga uzme lovca. Jedini potez normalan u ovoj poziciji bi bilo top uzima na c3 sa malo boljom pozicijom za belog. Međutim, crni igra potez top d8, na šta beli igra odličan potez, a to je potez lovac h6. Naravno, mogućnost je bila i potez skakač d4 sa istom idejom, kao što smo pre videli, beli je mogao igrati potez skakač d4, upravo zato što je crni top na polju d8, ali lovac h6 je naravno jači potez, jer nakon jedni potez je f6, crni mora napraviti mesto za svog kralja zbog slabosti osmog reda. Usledio je skakač d4, top b6, brani skakača na polju c6, druga mogućnost je bila i top c5,
što je po meni malo logičnije, međutim i ovaj potez je slab za crnog, jer bi usledilo top c5, d uzima na c5, dama c4 među potez šah, i nakon e6, dama c5, skakač uzima na d4, dama d4, e5, i nakon poteza dama b6 vidimo nadmoć belih figura nad crnim, i zato beli ima bolju poziciju. Međutim, nakon top b6 usledio je pojačavanje pozicije belog, a to je potezom top c1. Flor je sve ovo lepo izračunao jer je realizacija u suštini prosta od sad pa nadalje. Jedini potez crnog je skakač d4 koji ne gubi figuru, na što je usledilo top c8 i skakač e2, šah i napad na belu damu. Usledilo je kralj f1 i nakon top c8 beli je uzeo topa na polju c8, lova c8, top c8, kralj f7 i sada potez s kojim Flor završava partiju, a to je potez lova c3, čime vidimo da zarobljava crnog skakača. Oduzimamo mu polje d4, čime crni predaje, jer u ovom slučaju gubi svoju figuru. Salomon Flor bio je jedan od najjačih velemajstora 30. godina prošlog veka. Šahovski se razvio u Čehoslovačkoj, da bi posle nacističke okupacije svoje zemlje emigrirao u Sovjetski savez, gde je ostao do kraja života baveći se novinarstvom i povremeno nastupajući na turnirima. U svojim mladim danima bio je opasan taktičar sa profinjenim osjećajem za poziciju, što smo jasno mogli videti u današnjoj partiji. Nadam se da ste uživali. Doviđenje.